الله الله يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Često možemo čuti kako se za određenu osobu kaže da je novotar. Kaže se taj i taj je novotar. To čujete, znači, svugdje, na bauštele, tako, navlači fasade, s jednom rukom navlači, a drugom peti, kako je tamo neko novotar, da ne govorimo kako je kjafir, ovakav i onakav, na flomarktu. Znači, gdje se god se ljudi sve to pričaju, znači, može se čuti kako je čovjek, znači, dobio epitet novotara. A i drugih epiteta gori od toga. Zbog čega? Zato što je uradio jednu ili više novotarija. Čovjek, braćo, kada izriče hukm prema nekome, prema osobi, mora biti krajnje oprezan. Jer nije povezan propis da se spusti na određenu osobu sa djelom koga je učinio. To nije uvijek nužno povezano. Pa čovjek može učiniti novotariju, a da ne bude novotar. Može učiniti kufur, a da ne bude kafir. Pa je to... Ta ocjena je paušalne prirode. Dok je uradio, odmah ga, znači, ocjeniš ovakvim ili onakvim. To je pogrešno. Čovjek ponekad može uraditi, braćo, novotariju i da ima nagradu. Pazite, radi novotariju i ima nagradu, a ti pričaš protiv njega i imaš šta? Grije. Pogledaj. On radi novotariju, a ti se boriš protiv čega? Protiv novotarije i novotara. On ima nagradu, ti imaš grije. Takav ishod bude. Pa čovjek mora, znači, vidjeti pozadinu zašto neko čini novotariju ili zašto je uradio određeno djelo. Pa tek onda, nakon svega, kad sabere argumente, onda sudi. Dok šutiš, čist si. Ali kada progovoriš ili ga nazoveš ovim ili onim imenom, to je hak prema muslimanu za koji ćeš biti pitan na sudnjem danu. Čovjek ili ljudi se dijele u dvije skupe. Imamo alima i imamo koga? Džahil. Jel? Običnog čovjeka iz masa. I imamo učenog. Imamo neki koji su bliži jednoj ili drugoj skupini, ali su uglavnom u dvije skupine. Ja je učen, ja je neučen. Učen čovjek, ako ičtihadi i nastoji doći do istine i uloži sve na tom putu i promaši i odabere bidat i radi po njemu, ima nagradu jednu ko stvorite da zauže. Nagradu. I to je bio slučaj sa fakihima mnogim koji su ičtihadili, pa su na osnovu daif hadisa odabrali određeno šta? Mišljenje. I slično tome, promašili, znači, sunnet, pa su, znači, donijeli hukm po određenom pitanju da ide tako i tako. A to je u stvari u šarijetu šta? Bidat. I mi smo navodili, recimo, primjer, u hanefijskoj pravnoj školi, po mišljenju Ebu Jusufa i Muhammeda, kada mu jezin kaže, kad kameti salatu, imam donosi tekbir. Imam donosi tekbir. Oni su se poveli za hadisom. Ima hadis, kaže se, kada bi Bilal kazao, poslanik bi sallallahu alejhi ve sellem sjedio, kada bi Bilal kazao kad kameti salatu, rekao bi poslanik Allahu ekbar. Rekao bi Allahu ekbar. Poveli se za slabim hadisom. Ebu Hanife nije to mišljenje dobro. Ali ovo je jedno mišljenje u hanefijskoj pravnoj školi i negdje se praktikuje. Ebu Jusuf i Mohamed imaju nagradu za mišljenje koje su odabrali. I nisu, ni u kom kontekstu se ne mogu dovesti, znači, u pitanje novotara. Iako je postupak sam po sebi šta? Novotarija. Pa postupak može biti novotarija ili mišljenje da bude novotarija, a čovjek ne mora biti novotar. Isto pitanje je vezano za čovjeka, s druge strane, za džahila, koji dođe i pita učenom. Jer čovjek džahil, njemu je dužnost u svemu da pita, osim koga će pitati. Tada i čtihadi koga će pitati. Tada je on mušteri. Ne možeš pokazati, pitati toga ili toga. On kaže, ja ću pitati onda kome vjerujem. Za mene ima taj i taj koji je autoritet i ja ga pitam i postavim pitanje i on me odgovara.
I kada dobije odgovor sa nijetom, želeći istinu i Allahovo zadovoljstvo, i ovaj mu da pogrešnu fetvu, i on radi po toj fetvi, ima opet nagradu koliko? Opet ima jedno. Zbog toga što je želio šta? Zbog nijeta ima šta? Nagradu. Zbog nijeta ima znači nagradu. Pa pogledajte znači razlike između znači ovaj ljudi u ovom pogledu. Radi čovjek novotariju, ima šta? Ima nagradu. To je slučaj koga? Džahila. Kaže poslanik Salasarme, koga ko upita nekoga pa mu da fetvu bez znanja, grijeh biva na nekomu izo fetvu. Grijeh biva, pada na nekomu izo fetvu. Pa čovjek nije griješan, on je želio istinu i haku. Pa žuriti s osudom zato što je neko počinio novotariju, odmah on je novotar, polako stan živio, da vidimo. Ima li to osnovu mezhebu? Jer ljudi su pitali, slijedili mezhebu. U mezhebu je to osnova, pa je radio po mezhebu. Ima li da mu je neko izdao takvu fetvu da može to da radi? Da je pročitao negdje u knjizi koju je čitao, smatra je vjerodostojnom, autentičnom, ili vjeruje autoru koji je napisao, pa radi po tome. Pa da se vidi, znači, pa je bolje, braćo, pogriješiti. I čovjeku koji je novotar, ne nazvati ga novotarom, to je bolje nego čovjeka koji nije novotar, nazvati novotarom. Razumijete? Bolje je pogriješiti u prvom slučaju nego u drugom. Pa imaju opravdanje ovdje. Kao što nemaju opravdanje učen čovjek koji nije htio ispitivati određeno pitanje. Pojavilo se određeno pitanje u društvu. Problem određeni se pojavio. Problem, na primjer, određena hrana se pojavila i niko ne zna je ona ispravna, neispravna, nešto je sumnjivo. I on kaže, hajde niša, ispravno je, ala berekitila, jedite. Nije šta. Nije otvorio knjige, nije vidio šta kažu, ne znam, stručnjaci, ništa nije ispitivao, nego onako od sebe paušalno ocijenio. Ako promaši, on ima grije. Ili za određenu stvar, ovo je možda stvar vezana za dunjaluk, hajmo za ibadete. Za određena se stvar pojavila u društvu, kao ibadet. I on čuo da ima hadis, znao da ima ko hadis, ko da rekutni, ali nije ispitio ovdje otvorio, kada nema smetja, ima jedan hadis, radite po njemu i završeno. I izdaje takve fetve. On je šta onda? Notar. Jer on je šta? On je tada, znači, nije ispunio ono što se traži od njega, a to je da na osnovu šerijetskih argumenata, znači procijeni ili ocijeni da li je određena stvar utemeljena šerijetom ili nije. Kao džahil čovjek vidi nešto ljudi rade i on radi sa njima i ne zanima ga, niti želi pitati, niti želi provjeravati. Jer ako ti ne znaš, ima neko ko zna. Pa u tim slučajima znači dobijaju šta? Epitet novotar. A nikako znači, tek tako samo da ga vidiš dok je uradio, odmah bez obzira kako je se novotari radio. Naročito novotarijama koje su skrivene za mnoge ljude. Ljudi ne znaju. Znači, za njih nisu nikad čuli i ne mogu to dovučiti svojim razumom. Nema sumnje da treba, znači, čovjek da sačekaj da ne žuri, znači, sa kvalifikacijama ljudi, jer je to jako opasno. Pa šejh Ustav Ibn Tejmije kaže da čovjek može ponekad činiti novotariju, klanja salatul gajb, namaz želja. Nama žena, samo poželiš. Ima nagradu. Zbog iskrenog šta? Nije ta. Zbog smatrajući da je time pokoran stvoritelj Azeođel, ima znači nagradu zbog onoga što čini. Dobro. Mi smo došli u našem zadnjem predavanju do poglavlja Babu Jarifuna Nijametullahi Sumni Mekirunaha Wa Ektharuhum El Kafirun. Poglavlje koje autor naslovio ajetom znaju da je blagodat od Allaha, potom je poriču, a većina njih su nevjernici. U ovome poglavlju autor je spomenuo ovaj ajet i spomenuo je nekoliko mišljenja islamskih učenjaka po pitanju njegovog tefsira. Znaju znači da je blagodat od Allaha, potom je poriču. Kaže mu Džahir da su to riječi čovjeka, kaže hada mali oristuhu an abai, kaže ovo je moj imetak koga sam naslijedio od mojih očeva, od mojih predaka. Zna da je blagodat od Allaha, pa je šta? Poriče. A kaže Aul ibn Abdillah, to je kada čovjek kaže ili kada govore da nije bilo toga i toga, bilo bi tako i tako. A u stvari to je od Allaha, pa zauđeno. I kaže Kutejbe, to je kada kažu, to smo dobili posredstvom zagovorništva naših bogova. I ovdje autor spomenuo, kaže Ebul Abbas, hadis Zejda ibn Halida, el-đuhenija, kaže, i osvanulo je od mojih robova mu'mini i kjafiri. Osvanulo je od mojih robova mu'mina i kjafira. Kaže, hadis, spomenuli smo ga u poglavlju traženja kiše putem zvijezda.
i nije da li spominjao hadis. Sjeća se neko tog hadisa, smo govorili. To je davno bio, pa jeste po davno. Kad je poslanik sam klanjao Saba, je okrenuo, bravo, okrenuo se ljudima i kaže, znate li tako je, šta je gospodar vaš rekao, kažu, Allah je poslanik, kaj bili znaju. Ja znam, vi se drugi stidite, vi znate isto ovako, samo se stidite kazati. Kaže, Allah i poslanik najbolje znaju. Pa je rekao, od mojih robova je samo mu'min kafir. Ko vjeruje da je, da smo dobili kišu, da je Allah, da je Allah taj koji šalje ljudima kišu, kaže, on vjeruje u mene, da vjeruje u zvijezde. A ko smatra da smo, da je kiša došla na osnovu neke zvijezde, on vjeruje u zvijezde, ne vjeruje u mene. On je ovaj hadis pomenuo autor i nije dalje išao. Hoće, pazite, znaju da je blagodat Allaha, pa je poriču, pripisuje nekome drugom. Dobro. Kaže Ibn Džarir ovdje u komentaru, Jalifuna ni'amet Allaha, znaju da je blagodat od Allaha, da je Mujahid rekao ili prenosio od Sufjana, od Sudije, poznati mu Safir, poznati mu Fesir, kao što je bio Dahak i sliče njima, da je rekao da je ovdje blagodat da je Muhammed, da je Resulullah s.a.v. ta blagodat. Znači, znaju poslanika s.a.v. šta da je poslan, ali poriču, znači, poriču njegovo poslanstvo. Ovdje navodi od Mujahida da je rekao, to je moj imetak koga sam naslijedio od koga? Od očeva. A Selef imao običaj da govori, kada neko upita čija ovo kuća, kaže njegova kuća. Kaže, Allahova kuća je u njoj, a ja u njoj stanujem. Ali bi sve blagodat pripisivali kome? Znači, ovo je moje auto, Allahovo je auto, a ja ga trenutno vozim, ja ga trenutno šta? Koristim. Sutra će biti kod drugog. I tako dalje. I navodili se od Mujahida u drugoj predaji da je rekao, to su, kaže, kuće i to su, to je stoka koju ljudi imaju, kojom su obskrbljeni i odjeća i sve što im uzvišeni Allah te barake od Teala daje. A mušici su govorili, kada neko upita, te blagodati što imate od koga su, kažu od Allaha. Ali smo i dobili posredstvom šefata naših bogova. Pa su pripisali blagodati kome? Bogovima svojim, jel? To je osu posredništvo je zabranjeno ove vrste. Jeste, blagodat su da Allaha, tačno. Ali mi ne bi dobili da nije bilo koga. Lata i Uza i ovoga i onoga, jel? Nego su dobili preko svojih bogova, pa je to ispalo šta? Širk ili pripisivanje ti blagodati u stvari šta? Stvoritelju te barake, pripisivanje, znači, kaže Aun ibn Abdillah, on je ibn Utbe ibn Mas'ud al-Huzali, a kaže za njega ibn Ahmed i ibn Ma'in, da je vjerodostojan prenosioca, kaže Buhari da je umro posle 120. hidžretske godine. Kaže da nije bilo toga i toga, bilo bi tako i tako. Neki učenjaci kažu da ajet širi od toga u značenju, da ajet ima značenje u stvari sve. Znaju da je blagodat, da su blagodat, sve od Allah, ali poriču. To je ispravno značenje. To je značenje od broša ibn Sami Mutemije. Isto. Znači da je to opće značenje koje se odnosi znači na sve, jer nije ovdje ničim posebno ili precizirano. Kaže Mujahid, ovdje je spomenuo Mujahida, Mujahid je braćo, veliki imam, Mujahid ibn Džebr al-Mekki, učenik ibn Abbasa, bio je sa ibn Abbasom dugo i čak kaže, prešao sam sa ibn Abbasom cijeli Kur'an, stao bi pored svakog ajeta i pitao ga gdje je objavljen, zašto je objavljen, povodom čega je objavljen, šta su značenja, sve bi ispitivao, znači o dotičnom ajetu. Umro je 102. hidžretske godine, kada ima 83 godine. Družio se puno sa ashabima, družio se sa Ibn Omerom. Išao sam, kaže, sa Ibn Omerom od Medine do Mekije putovao. Kaže, za taj put druženja sa njim, kaže, spomenuo je samo jedan hadis. Pazite, braću. On ide sa njim da nešto šta? Nauči. I on je spomenuo šta? Jedan hadis. Šta mislite kad vi sad sjeli s nekim ko zna nešto o vjeri u auto i krenuli za Bosnu? I on do Bosne ništa ne bi spomenuo, spomenuo jedan hadis. Ako da progovori više Allahov robe. Zašto sam krenuo s tobom? Jel tako? Što šutiš? Ovaj mu jedan hadis spomenuo. I to koji hadis kaže, bili smo sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, sjedili, ja bio to Abu Bekr, Omer i drugi ashabi, i rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, ima jedno drvo koje liči vjerniku. Koje to drvo? Kaže, i odmah mi je, kaže, na palo da je to palma. A nisam, kaže, imao snage kazati, kad sam vidio da babo Omer šuti i drugi šute velikani, kaže, pa sam se ušutao. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, to je palma. Pa kad sam otišao, rekao sam babi Omeru, kaže, vallahi, kaže, htio sam, što mi kažemo, na vrh jezika bi bilo da kažem da je palma.
Kaže Omer, da si rekao, kaže, to bi bilo draže nego to i to i to. Jer on je, je tako, on je Ibn Omer, on je njegov sin, je tako? Taj hadis mu spomenuo od Mekije dokle do Medine. I Mudžahid ide sa njim da bi čuo šta? Jedan hadis. Ide na Devi. Putuje, znači, ovaj, desetak dana na Devi, da bi čuo, znači, jedan hadis od Ibn Omara. Kaže Ebul Abbas, Ebul Abbas je ko? Ko je Ebul Abbas? Ko ima nadimak Ebul Abbas? Ibn Taymiyyah. Šejh Osam Ibn Taymiyyah ima nadimak Ebul Abbas. Rahimahullahu ta'ala. Kada je spominjao, a Ibn Taymiyyah, o njemu smo pričali, o njegovoj biografiji, i to je zaista, šejh Osam Ibn Taymiyyah je vraćao Allahov ajet na zemlji. Dokaz protiv čovječanstva. Ko je god uzeo knjigu šejh Islama Ibn Taymiyyah ušati i čuo za njega, nešto pročitao od njega, i nakon toga ostane u svojoj novotariji, Allah je uspostavio argument protiv njega na zemlji. To je bio znači čovjek kome je uzvišen Allah te barka dao takvu pronicljivost, takvu mudrost i takvo znanje, kako nije zabilježeno. I kada se negdje ulema raziđe i ulema se raspravlja i on dođe, uleti među njih ko sudija. I samo to poredio, se stavi na svoje mjesto i iziđe. Znači, bez vrijed, nikad nikoga uvrijedio nije. Ni najvećeg novotara nikad neće najde Ibn Taymiyyah ružno kazao njim da ga uvrijedio. A najljepšim riječima, i o filozofima, on govori lijepo, ali znači pomete i patos i sve živo njihovim argumentima i u kantu za smeće. A nikoga uvrijedio. Rahimahullah. Ja. Kaže, šehrul sam Ibn Taymiyyah, u mnogo slučajeva Kur'an i Sunnet osuđuju one koji pripišu blagodati nekome mimo stvoritelja tebareke ve teala. Osuđuje znači Kur'an i Sunnet. Ovdje imamo nekoliko mesela. Prvo je tefsir ovoga ajeta i osuda onih koji to učine. Dalje, da mnogi ljudi se ovako izražavaju ili da imaju ovo ubeđenje, znaju da su blagodati od Allaha pa ih poriču. Da su ove riječi poricanje blagodati koje je uzvišenje Allah dao ljudima i četvrto da se u srcu čovjeka spojile dvije kontradiktornosti. Koje su to kontradiktornosti? Ko će dokazati? Da vjeruje onda koje da poriče. Dobro, jel vi mene stvarno ne razumijete ili ne pratite? Ja ne volim ovako. Ja volim da pričam i ne razumijete. Ako ja sidim ovdje i pričam, ništa napravio nismo. Nismo poriče ovdje. Vi ste koji bi omar. Nisam prihvatati, jel jedan... Ili koji ima ove neće da priča da je palma. Mi kažemo ovdje se vraća u srcu čovjeka od mesela koje je autor izvukao odatle. Iz ajeta. Tako, iz ajeta. Jedan ajet je u pogledu, ništa drugo spominjao nismo. Iz taj ajet. Od mesela jeste da su se u srcu ovih ljudi koji ovo govore znaju Allahove blagodati. Potom mi poriču spojile dvije šta? Kontradiktornosti. Znaš da je nešto od Allaha, to je jedna ispravna. I nešto suprotno tome je da to poričeš. To je nelogično. Možeš poričati da ne znaš, ali da znaš da je od Allaha i onda poričeš, to je stvarno znači kulminacija oholosti. Pa je to znači autor je zaključio ovdje na ovom mjestu. Dobro, ićemo još jedno poglavlje kratko. Znači ja sam spojio, jedno smo preskočili, pa ćemo se vratiti naredni put na njega, pošto je to duže, a ovo je kraće, pa ćemo spojiti kraća, znači poglavlje. Ovdje ima poglavlja o onome što se navodi o ubjeđenju Allahovom zakletvom. Kaže autor, prenosi se od Ibn Omara da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemojte se zaklinjati vašim očevima. Kaže, kome se neko zakune Allahom, neka povjeruje. Kome se neko zakune Allahom, neka bude zadovoljan. Ako nije zadovoljan, nije od nas. Ako nije zadovoljni, autor je spomenuo samo ovaj hadis u ovome poglavlju. I dovoljno. Ništa više ne treba. Ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, od dževamija tjelim, od izgrobitog govora, to je dovoljno znači razumnom čovjeku da mu ne trebaju znači nikakvi drugi argumenti i nikakvi drugi dokazi. I ovaj hadis bilježi Ibn Mađe sa dobrim lancem prenosilaca. Ovdje ome, la tahlifu bi abajkum, nemojte se zaklinjati vašim očevima, je zabrana, znači zaklinjanja, a ovdje kaže, a kome se neko zakune Allahom, neka mu povjeruje. Neka mu povjeruje. Tebi se čovjek zakune Allahom za određenu stvar. Tebi je dužno šerijetska da mu šta? Da mu povjeruješ. I da to što je kazao držiš ispravnim, osim ako imaš nešto što bi bilo od argumenata jače od njegove zapletve. Ti ga vidio da nije bilo tako. I on se kune drugačije.
ili ti je došlo, ne znamo, trojice, četvrice koji su posvjedočili, povjerljivi, suprotno tome, ili imaš kakve argumente koji bi ukazali, to je onda druga stvar. U protivnom je čovjek dužan, znači, da mu povjeruje. Kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, nemoj, kaže, uzimati riječ brata svoga muslimana, ili nemoj je tefsiriti pogrešno, ako i kako možeš je tefsiriti, nemoj je tefsiriti ružno, ako i kako možeš procesirati šta. Znači, nešto je rekao. Postoji li mogućnost to što je rekao da ti to protumačiš na lijep način? Ako postoji, nemoj tumačiš šta? Ružno. Postoji 10 načina ružnog tumačenja i jedan lijepi, na tebi je obaveza da protumačiš šta? Na lijep način. To su principi, pravila ove uzvišene vjere. Jer pazite, čovjek ti kaže ovako, vallahi nisam, a tebi u glavi, što mi je mutan, jeste. O to u glavi, što, ko ti je to donio? Šeitan. Vjeruješ šeitanu, a ne vjeruješ kome? Bratu muslimanu. Bratu musliman kaže, la ilaha illa Muhammed, o svoj pokoran Allahu i kunet se. A šeitan kaže, nije. I ti povjeruješ šeitanu, nećeš da vjeruješ kome? Bratu musliman. Kako je to rezonovanje i kako je to suđenje? Nema sumnje da je to pogrešno. I to, braćo, kada ljudi jedni drugi sumnječe puno i jedni drugi osuđuju, imaju predrasude, to kvari ljubav među njima, odnose, bratske. Ne može se jedno društvo graditi nikako na ovim truhlim temeljima. Temeljima sumnječenja, uhođenja, ogovaranja, potvaranja, prevara. Nema tu društva. Tu samo ima problema. Samo znači imaju problem među ljudima. I ovaj braćo, lijepog ahlaka čovjeka. Lijep huluk. Što je najteža stvar, gdje na? Gdje? Na vagi, na sudnjem danu. Lijep ahlak, kako je došao od Isebu Davuda, poslanika sa osrame. Najljepši, najteža stvar na vagi, na sudnjem danu, jeste husnul huluk. Lijep je ahlak i lijepo ponašanje. Ovdje je autor spomenuo tri pitanja u ovome poglavlju. Kaže, zabrana zaklanjanja očevima, naredba da čovjek bude zadovoljen kad mu se neko zakune Allahom i prijetnja onome ko šta? Nije zadovoljen. A šta je prijetnja? Nije od nas. To je prijetnja, dovoljna prijetnja. Nije od nas, ko ne vjeruje. Ko ne bi bio zadovoljen tim. Ja bih ovdje samo kratko stao kod pitanja ovoga lijepo mišljenje o muslimanu. Budućno sam spominjalo, kad se čovjek zakune, da trebaš mu vjerovati, imati lijepo mišljenje. Stao bih kratko od ovoga pitanja, iako nije vezano znači za tematiku našu, ali bih volio nešto da progovorim, pošto je to jako bitno, znači i tiče se svakako nas i naše svakodnevnog života. Uzvišeni Allah te barek tala kaže u svojoj časovnoj knjizi: Ja ejuhalladine amenu štenibu kathiran min anfam, inne ba'da dhanni ithm, wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'd. O vjernici, klonite se mnogih sumnjičenja. Zaista su mnoga, nije rekao sva, mnoga sumnjičenja su šta? Grije. Pa nas ovdje uzvišeni Allah te barek tala upozorava da se klonimo, znači, sumnjičenja. Jeste. On klanja sa nama u džami i sve je to fino, ali ja, nikako mi srce nije mirno. Srce mi nikako nije mirno. Kaže uzvišenje Allah te barake od Allah, وَمَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمِ اِيَتَّبِيُونَ إِلَّا وَنَّ وَإِنَّ وَنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْعَ. Oni od toga nema nikakvog znanja. Samo slijede ona sumnjičenja. A sumnjičenje ništa ne koristi, jel? Ne koristi istinu. Iz toga, braćo, ko živi, ko ima lijepo mišljenje o ljudima, on živi u rahatluku. Srce mu mirno i razum mu miran. A ko sumnji, ko je u sumnjama stalno, on se slomi. On se polomi. Znači, gdje god dođe, koga god vidi, on samo razmišlja. Pogledao me je, kad sam se okrenuo, nešto me je dugo gledao. Išao je tamo, nije me pozivio, nije digao ruku. Jeste glavom klimao, nije digao ruku. Cijeli njegov život je u mukama i u tegobama. On ne može nikome preći preko njegove riječi da pređe i da ide dalje. Ne, nego sve to tefsiri nekakvim i onda tu dođe šeitan, on mu je savjetodavac, jel? Pomoćnik u tome i to uglavnom iziđe, znači taj tefsir biva znači pogrešan i biva krnjan. I to je ono što ulema zove sumnjičenja, da je to gibet srca. Šta, srce gibeti, jel tako? Nisi nikome rekao. Kad progovoriš što je drugo, to poprima tad novu formu. Ali dok sumnjičiš, to je šta? Gibet čega? Srce. Gibet, to je monolog između tebe i duše. Pričaš sa njom, a ona te navodi šta na zlo. Duša
te navodi tvoja na ili na zlo. Došao je braćo Rebija kod imama Šafije. A imam Šafije bio bolestan. Pa mu kaže imam Rebija, njegov učenik, kaže kao Allahu dakeke ja imam. Kaže Allah ojačao tvoju slabost o imamu. Kaže imam Šafija, šali se sa njim, kaže lau kao Allahu ba'afina kateleni. Kaže kad bi Allah ojačao moju slabost, onda bi me ubio. On je to protiv sve sebi kako? Šaleći se, jel? Ojačaj moju slabost, znači da poveća slabost, da budeš da još slabije. Ovaj mislio, Allah je ojačao tvoju slabost, to jeste da je pobjediš svojom snagom, jel tako? Kaže, ali ja nisam tako mislio. Njemu sad neprijatno kako šejh njegov, pred kojim je učio, kaže, ali ja nisam tako mislio. Kaže, slušaj, kaže, da si došao ovdje, kaže, i izvrijeđao me jasnim riječima, najgorim riječima, kaže, ja znam da ti nisi tako mislio. Ne, i došao si, izvrijeđao me najgorim riječima, ja znam, kaže, ti tako ne misliš, hajmo da li priče. To je, znači, odnos muslimana koji treba biti... I zamislite da je takav odnos muslimana prema muslimanima. Koliko danas ljudi pokvarili se odnosi zbog rekla, kazala, nešto vidio, primijetio, nešto sebi ovaj analizirao, on su tu situaciju, on je zaključio i nakon toga pokvarili bez ikakvog argumenta, bez dokaza, bez... Pokvarili se odnos, znači, među ljudima. A na sudnjem danu, bratstvo je emanet za koji će nas uzvišeni Allah te barak je ovaj kala, jeli? Siju će nas, jeli? Pitati. Ti pričaš i tvoje riječi idu. Idu autoput i vozi. Niko ne zaustavlja. Kad neko drugi priča, svako 20 metara kontrolni punkt. Čekaj, stavim da vidim što je on htio svojim kazima. Rekao je tako i tako. Moram da... Ja ove riječi, one su lijepe ovako u spoljašnosti, ali ja iz njih osjetim miris. Nekakav, nešto mi udaraju ove riječi. Vidi, vidi. One su lijepe ovako. One su ovako rahmet. Ali ja kad zaronim unutra i izvučem, ja izvučem potpuno drugo značenje. On nije to mislio. Fino. Što nisi zaronio unutra i izvukao lijepo značenje? Kako si zaronio i izvukao ružno? Što nisi zaronio unutra i izvukao još ljepše nego što u svojoj osnovi? Ne, nego ti u osnovi imaš sumnjičenja i predrasude i ružna mišljenja o muslimanima i onda svaku njegovu riječ možeš tefsiriti pogrešno i svaki njegov postupak i... Ha, je tako. Jesi, ja, ti sa nama, sve je to u redu, ali ja tebe držim na distanci bez ikakvog argumenta, bez ikakvog do... To je zabranjeno šerijatski. To je svojstvo munafika. Da se bude tako ponašao. I ne može Allah mi, ne može jedna zajednica, ne može uspjeti bračna veza u kojoj muž i žena samo su njih, samo jednu drugu uhode i prate. Samo jedan se okrenuo na njegov telefon, počela lista tamo da nema kakva poruka, da nije, da ne dogovara ženitbu. Ne znam, tamo da nije gdje. Nema tu braka. Tu braka nema. Uhođenje dok počne među supružnicima, braka nema. Dok počne uhođenje ovaj, među, ne znam, onim, kako se zove, ortacima, koji imaju, ne znam, firmu, zajednički dvojica dijele firmu, pa svaki dok se okrene ova odmah lista tamo da nije koji račun gdje otišao, nema tu ortaštva, to je samo znači praćenje i uhođenje i belaj problem. Dok nije građeno na povjerenju, tako nijedna institucija. I dok ti ulaziš u džamiju i gledaš, kad ulaziš u džamiju, prvo pogledaš gdje ko sjedi, šta ko, a tamo si vidio dvojice, sjede zajedno, ovo nešto, ne miriše na dobro. Dok su im dvojice zajedno sjeli, sigurno nešto pričaju, pojma nemaš o čemu govore i šta radi. Što te zanima? Prođi i kao nešto je ovaj Tendi kazao, kaže Tendija, kaže ljudi, kaže pronesoše, kaže neko meso kroz selo veliko. Kaže što to mene briga? Šta imam sa tim? Kaže, ali odneše se, svoje ide kući nose. Pa kaže, dobro, što te tebe onda briga? Šta ti imaš sa tim? Što te briga? Nisu godine u tvojoj kući, kod ne nosi, što mene zanima kod ne nosi? Tamo neko komšije, što me zanima, komšija nešto posvjedio sa ženom, dok čuješ, odmah zatvoriš sve prozore. Ma ne zanima me, to je njegov problem, svađa, ja želim da imam lijepo mišljenje i ovome komšiju u moje komšinice. A to što imaju problem, ne da rješenje, oni, ja nisam dužan da rješenje ove probleme. I onda čovjek napuni sebi mozak tim informacijama i kad sjedneš da učiš, amenjate sa elun, ne možeš učiš 6 mjeseci nikada učiti amenjate sa elun. Ne zato što si popunio, mozak ima svoj kapacitet. I ti ga popunio informacijama koje ti samo štete i nakon toga ne možeš učiti ono što ti šta. Što ti koristi? Pa čovjek treba, znači, kaže Ibn Sirin, kaže kad ti brat tvoj učini nešto ružno, ružno djelo učini brat, traži mu, kaže, opravdanje. A ako mu ne nađeš opravdanje, kaže, reci ovako, vjerovatno ima opravdanje, ali ja ne mogu ga naći. Nisam ja sposoban da ga iskopam, ali ga ima sigurno. A drugi su govorili, kaže, traži mu opravdanje, pa ako ne možeš naći, kaže, onda je krivica u tebi, što si nesposoban da mu nađeš opravdanje. Onda krivi koga? Jara.
pogledajte, braću, tog selefa, i onda mi dojemo, pričamo o našem selefu punim ustima, i kad čujemo njihove riječi, rekao bi kao da je poslanik bio Ibn Sirin, ili neko od njih govorio tako li... Govore zato što su pravila šerijata primijenili u svome životu. Za razliku od onih koji su došli nakon njih, koji su to, jeli, ovaj, okretili kako im je godinu. I čega se, braću, čovjek treba posebno kloniti, jeste da sudi nijetima ljudi. On ima sigurno, ostavi nijete živio, u srce ti gledati ne možeš. On ima sigurno nije takav osjet, dok nemaš jasno od njega da ti je potvrdio jasan argument za određenu stvar, ne ulazi u nijete ljudi nikako. A ti si to uradio samo zbog toga i toga, da bi tako i tako na kraju ispalo. Živio, otkud znaš zašto sam ja to uradio? Pa to samo zna da je poslanik, sam sam ovdje Muhammed živ, ali i sallatu vesselam ne može znati zašto sam ja nešto uradio. Nego ako mu uzvišeni Allah za želu otkrije. Ili ako ja pokažem svojim djelima nakon toga zašto sam to uradio. To je između mene i moga gospodara u srcu. Ti dok ja nisam uradio, došao sam, odazvao se na sjelo, ti si me pozvao na sjelo da sjedimo zajednički. Ne, kaže, on je došao večera samo da vidi hoće li neko pričati o nekome da može to dalje tako prenijeti lijevo desno. Otkud ti znaš zašto sam ja došao? A i ako bi došao, i ako sam prenio nakon sjela, znači da sam zbog toga došao? Ne znam. Ne znam, ja sam možda došao lijepim nijetom, ali me nakon toga šeitan odradi. I nemoj mi reći, došao si da slušaš da prenosim. Nisam došao zbog toga, ali ja sam prenio, to je moja slabost. Ali nisam došao zbog toga. Pa ne treba čovjek ulaziti u srca ljudi. To ti sudiš onome što je pravo čije. Stvorite da te bare kodala. Nemaš pravo ti da sudiš tome i da ti, znači, ovaj, da ti u tom kontekstu donosiš bilo kakve odluke. A naravno, braćo, uhođenja i praćenja ljudi. Poslanik sam sve kaže u Hadisu Ebu Davuda, kaže, o ljudi, kaže, o skupino muslimana, kaže, koji ste povjerili svojim jezicima, a nije vjerovanje pravo ušlo u vaša srca, nemojte, kaže, uhoditi muslimane da bi ih sramotili. Jer onaj, kaže, ko osramoti muslimana, kaže, Allah će njega osramoti u njegovoj kući. Allah će njega osramoti u njegovoj kući. Pa ti dođi i gledaj muslimana da ga osramotiš, tamo da je on kriv, da je... Gledaj da ga osramotiš, doće odlični Allah da te osramoti u tvojoj kući, tvojoj porodici. To je Allahu sunnet na zemlji. Kaže Imam Nevovi, znaj, kaže, da je sumnjičenje haram kao što je ogovaranje haram. Pa kaže, kako ti je zabranjeno da jezikom ogovaraš čovjeka, tako ti je zabranjeno da srcem sumnjičiš. To je kada u svome dijelu Elitkja. Isto, kako tako ne smiješ ni, znači sumnjičiti i ne smiješ izazivati, znači te sumnje. Ja ću vam reći na kraju spomenuti dva pravila, ako ih primjenimo u životu, kaže prvo sebi po vama, veliku smo stvar uradili. Dva pravila kada je u pitanju izbjegavanje ovih jeli, sumnjičenja, da se čovjek toga riješi i ako Bog da prođe, ovaj, znači da ne bude iskušano ovim nedaćom. Prvo pravilo je da je osnova vraća u šerijetu. Osnova, da čovjek ima prema ljudima lijepo mišljenje, a da prema sebi ima ružno mišljenje. Dobro, pazite. Prema ljudima imaš lijepo mišljenje, a o sebi uvijek ružno. Uvijek kažeš, ja sam takav i takav. Da Allah sačuva od mene Boga zla. Da, kao što je Selim govorio, kaže da znate vi naše grijehe, on drži predavanje, govori ljudima, i ljudi ga počnu hvaliti, kaže, vi da znate moje grijehe, kaže, ovaj, ne bi me hvalili. I kaže, da se moji grijesi, da imaju miris, kaže, vi ne biste mogli sjediti blizu mene. Pobjegli. U stvari nema grijeha, oni su ti koji su bili najpokorniji, ali tako je uvijek imao šta ružno mišljenje o sebi. Pa o ljudima, o muslimanima ima i lijepo mišljenje, a o sebi ružno i riješit ćeš ovoga belaja. I drugo pravilo, kada osjetiš nešto u svome srcu prema bratu muslimanu, ne znam, bilo, vidiš da te izbjegava, ne znam, igrati stalno po živcima, izazivate i dobim. Ovo je, braćo, recept koji je provjeren. I znate kakve on plodove daje? Dođeš, na seždu padneš Allahu i dobiš svoj brat muslima. To je teško dušu, treba tu slomiti i šeitana njegove vojske, to jeste do duše, a sve se to može. Allahu dragi, daj meni, mome bratu muslimanu, ono što najbolje do dunjalku je na hrtu, i spoji nas dvojicu u džennetu. I povećaj ljubav među nama. I izbaci iz moga srca zlobu i iz njegovog srca zlobu, ako je ima. I vidjet ćeš kako uzvišeni Allah zaželi popravi stanje među vama, a bez ikakvog tvoga truda. Pravila koja su Allahu sunneta zemlji. I praksa, jel, to je bila praksa selefa, tako su jeli govorili, tako su jeli pokazivali svojom praksom. Ovim smo završili naše dva poglavlja večerašnja.
Allahu ta'ala wa sallallahu ala nabina Muhammeda. Studio Kevse pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.